Po riječima načelnika policijske uprave Prijedor Dragana Milojice, rasvjetljenost krivičnih djela po nepoznatom počinioci iznosi 68%. Milojica je naveo da je na području policijske uprave Prijedor održano povoljno stanje bezbjednosti. U izvještajnom periodu nije bilo narušavanja javnog reda i mira u većem obimu, niti drugih incidenata kojim bi se narušilo stanje javnog reda i mira ili izazvala posebna uznemirenost građana. Svi javni skupovi održani na području policijske uprave uspješno su obezbijeđeni i protekli bez bezbjednosnih incidenata. Od značajnijih aktivnosti u ovom periodu mogu navesti jednu operativnu akciju kodnog naziva Bambi, koja je rezultirala lišenjem slobode tri lica i pronalaskom i oduzimanjem 640 grama opojne droge marihuana i veće količine novca za koji se dovodi u vezu sa prometom opojnih droga. U aprilu je zabilježeno 5 krivičnih djela privrednog kriminaliteta i da su sva koruptivnog karaktera. Kada je u pitanju oblast narkotika, bilježimo 3 krivična djela u aprilu mjesecu i 8 prekršaja iz ove oblasti. Bilo je prepoznatljivo oduzimanja opojnih droga, konkretno oduzeto je oko 90 grama droge Speed, 3 grama heroina, oduzeto je 12 grama spida, a 90 grama marihuane. Načelnik je već pomenuo realizaciju operativne akcije Bambi, koje je provelo odjeljenje za organizovani kriminalitet i droge. Ona je trajala tokom marta mjeseca. Načelnik sektora policije Zoran Ježe rekao da je oblast javnog reda i mira na nivou istog perioda i prošle godine. Registrovano je 40 narušavanja javnog reda i mira i 51 prekršaj, što je za jedno narušavanje, odnosno jedan prekršaj manje nego u uporednom periodu prethodne godine. U strukturi narušavanja javnog reda i mira najviše narušavanja koja su izvršena tučom i fizičkim napadom, 12 prekršaja, a zatim vrijeđanjem, te posluživanjem alkohola vidno pijenim licima i prosjačenjem. Rečeno je da je bilo 89 saobraćajnih nezgoda u kojima nije bilo smrtnih posljedica, a da je broj saobraćajnih udesa za 25% veći nego u aprilu prošle godine i da se zato povećanje odnosi uglavnom na nezgode sa materijalnom štetom.